Niška toplana spremna je za početak grejne sezone. Od 1. oktobra toplana počinje sa funkcionalnim, odnosno toplim probama. Kao i svaki godine, mi smo u obavezi da 1. oktobra budemo spremni u slučaju nižih temperatura, da iskoristimo te tople probe, da istovremeno i zagrejemo stambeni prostor naših sugrađana. Grejna sezona zvanično počinje 15. oktobra, ali ukoliko temperature dnevne to diktiraju, mi smo spremni da krenemo i ranije. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović kaže da je država uradila sve da tokom zime bude dovoljno energenata. Dakle, u ovom trenutku kad bi smo pogledali Srbiju, Srbija je sve što je mogla da uradi, da stvori svoju bazu, Srbija je to uradila. Naravno, kad su velike krize, kad su ovakve situacije kakve su, koje ne zavise u potpunosti od nas, uvek može da se desi neki delić na koji nismo mogli da računamo i mi smo negde sa svojim kriznim planovima i za to spremni. Ima dovoljno mazuta. Dakle, ono što mazuta ima u našoj upravi za energente, ima takođe u robnim rezervama. Znaju gradovi i opštine da je potrebno negde još oko 13.000 tona mazuta, svi će dobiti mazut i imati dovoljne količine da mogu da greju svoje građane. Grejna sezona zvanično počinje 15. oktobra i traje do 15. aprila. U tom periodu, prema važećoj uredbi, radijatori će u stanovima biti topli u periodu od 6 do 22 sata radnim danima i od 7 do 22 časa vikendom.